Zgrada Višeg suda u Jagodini evakuisana je danas nešto posle 13 časova i 30 minuta zbog dojave o postavljenoj bombi. Predsjednik tog suda Dragan Inićijević kaže. Danas oko 13.30 policijski službenici policijske uprave Jagodina su me obavestili da je u prostorijama Višeg suda u Jagodini postavljena bomba po dojavi koju su oni dobili. Nakon toga je data naredba da svi zaposleni napuste zgradu suda kako bi policijski službenici odradili svoj deo posla, izvršili proveru te dojave i o tome obavestili kako mene, tako i svoje pretpostavljene. Za sada još nemam zvanično obaveštenje da li je dojava bila lažna, ali je najverovatnije da se radi o tome. Mi provjeravamo spisak zakazanih suđenja za danas i sutra, nakon čega ćemo eventualno, nakon dostave informacije policiji, proveriti da li je neko od zainteresovanih imao razloga da to radi da bi se suđenje odložilo. Naredni dan, normalni radni dan? Normalno, sutra se normalno radi, idemo sve po rasporedu. Inače, istovremeno sa evakuacijom zgrade Višeg suda, policija je iz preventivnih razloga evakuisala i osnovni sud koji se nalazi u neposrednoj blizini. U policiji tokom popodneva nisu davali nikakve informacije o pomenutom događaju i kažu da će naknadno izdati saopštenje.